Da li se slažete, takmičenje Zvezde Granda Šoje koje publika ima prilike da gleda već pune dve i po decenije. Za sve ovo vreme ovaj TV format je dao prilike brojnim vokalnim umetnicima da pokažu svoje talente i iznedrio je mnoge sada uspešne pevače i velike regionalne zvezde. Put od kandidata do karijere pevača za svakog je imao posebne prepreke koje su mnogi od učesnika nagnale da se nakon odnesene pobede u ovom muzičkom programu još više trudi eksponiraju, ali pitanje koje se može nametnuti je ko je od 18 pobednika zapravo najbolji, najuspešniji u istoriji Zvezda Granda. Redakcija ovog takmičenja sprovela nedavnu anketu na ovu temu i rezultati su bili šokirani. Džejle Ramović koja je osvojila 27,18% podrške, zatim Milica Todorović, nakon njih Smir Zaselimović, pa Darko Lazić, tu i Amar Gile, Maher Mulalić, Nermin Hadžić, Ibro Bublin, Bane Mujićević, pa zatim sledi Anid Ćušić, Dušan Svilar, Haris Berković.